Večera sa vama, Eldar Hurić. Dobro večer u Dnevniku 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Sjajna Lana Pudar, naša najbolja plivačica, izborila je finale na svjetskom prvenstvu u Japanu. Sjednicu federalnog parlamenta jučer obilježilo usvajanje zakonskih rješenja važnih za civilne žrtve rata, ali i govor mržnje jednog od zastupnika. Rudari u Zenici ne žele izaći iz jame. Da li su rješivi višegodišnji nagomilani problemi u rudarstvu? Ovo su samo neke od tema i aktuelnosti u večerašnjem dnevniku. Na početku, vijesti dana. Nakon skoro tri decenije federalni parlament usvojio zakon o civilnim žrtvama rata. Jedina dobra stvar koja je na jučerašnjoj sjednici urađena jeste usvajanje zakona o civilnim žrtvama rata i to je nešto što je pozitivno. O jučer prekinutoj sjednici predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine razgovaramo sa predsjednikom kluba Demokratske fronte u ovom domu, Mahirom Mešalićem. Sindikat traži hitnu reakciju federalnih vlasti kako bi se riješio problem u rudniku mrkog uglja Zenica. Ovaj put jasno poručujem, nemojte se igrati s vatrom. Ako je u jednoj državi rudar problem, jadna je ta država. Koji su to najveći problemi u rudnicima u Federaciji Bosne i Hercegovine? Kako ih rješavati, pitamo predsjednika sindikata rudnika Kreka, Zuhdiju Tokića. U Tuzli potpisano 25 ugovora o dodjeli subvencija etažnim vlasnicima stambenih i stambeno-poslovnih kolektivnih objekata. Grad Tuzla razumije potrebe svojih građanki i građana i da na ovaj način pokušavamo da napravimo sve moguće aktivnosti koje će olakšati, unaprijediti kvalitet života svih građanki i građana grada Tuzla. Počeo 13. Međunarodni festival umjetnosti mladi Kaleidoskop. Lana Pudar s najboljim vremenom prošla u finale na 200 metara Delfi na svjetskom prvenstvu. Sutra u Hercegovini pretežno sunčano, u Bosni većinom umjerena na oblaka. Jučerašnja sjednica predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine opet prekinuta. Burnih rasprava i uvreda nije manjkalo ni ovog puta. Sa dnevnog reda povučen rebalans budžeta Federacije Bosne i Hercegovine, dok na dnevni red nisu ni uvrštene izmjene i dopune zakona o doprinosima i zakona o porezu na dohodak. Usvojen ipak zakon o civilnim žrtvama rata, koji ova populacija čeka već skoro tri decenije. Zastupnici predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine trebali su jučer razmatrati rebalans budžeta koji je početkom mjeseca utvrdila vlada Federacije Bosne i Hercegovine u iznosu oko 6,9 milijardi konvertibilnih maraka. Rebalans uvršten na dnevni red pa povučen na doradu. Opozicija je negodovala jer je izostalo obrazloženje premijera Nermina Nikšića zbog čega se povlači ovaj važan dokument iz procedure. Oni zaista ne znaju šta rade i ne znaju. Mi smo jučer imali situaciju u kojoj je vlada federacije predložila izmjene budžeta po hitnom postupku, a onda premijer Nikšić na dnevnom redu povuče to. Dakle, odjednom jučer to nije hitno zato što se nisu dogovorili. Premijer federacije poslao je dopis zastupničkom domu da se na dnevni red ne uvrštava prijedlog zakona o izmjeni i dopuni zakona o doprinosima i prijedlog zakona o dopuni zakona o porezu na dohodak, što su predložili zastupnici Admir Čavalić i Irfan Durić. Podsjećamo, to je bio i zahtjev poslodavaca federacije, koji tvrde da bi se usvajanjem ovih zakonskih rješenja omogućilo povećanje plata do 400 konvertibilnih maraka radnicima u realnom sektoru. Dobili smo dakle neko saopštenje šturo vlade Federacije Bosne i Hercegovine, gdje se samo navodi da će vlada čim prije donijeti ključne zakone. Apelujem da im donese do kraja godine, jer ako ne donese do kraja godine, upadamo u zamku da će realizacija isti desiti tek u 2025. godini, a radnici i privrednici ne mogu čekati toliko dugo. A na usvajanje je 30 godina čekao zakon o civilnim žrtvama rata Federacije Bosne i Hercegovine, koji donosi mnoga poboljšanja u odnosu na ranije opće zakonsko rješenje. Novim zakonom se ukida zabrana korištenja ostvarenog prava ukoliko korisnik prava napusti Bosnu i Hercegovinu duže od 3 mjeseca, što je raniji zakon predviđao. Ukida se i prihodovni cenzus roditeljima kojima su ubijena djeca u ratu. U zakon su uvedene po prvi put kao kategorije civilnih žrtava rata, žrtve silovanja, seksualnog zlostavljanja te djeca rođena iz ovog zločina. Parlament je također naložio vladi da u roku od 6 mjeseci predloži nacrt zakona za logoraše. Jučer se i na licima predstavnika Udruženja civilnih žrtava rata vidjelo zadovoljstvo zbog konačnog usvajanja zakona o zaštiti civilnih žrtava rata u Federaciji Bosne i Hercegovine.
Neka od prava civilne žrtve rata do sada su mogle koristiti kroz opće zakonsko pravo, odnosno rješenje, a ovaj usvojeni zakon ta prava u mnogome poboljšava. SDA je predložila deklaraciju o osudi antiustavnog i antidržavnog ponašanja Milorada Dodika i Narodne skupštine RS-a. Žustre reakcije izazvao je neprimjeren govor zastupnika HNS-a Marija Karamatića, koji su mnogi ocijenili govorom mržnje te zatražili sankcije etičke komisije. On je uvrijedio građane Sarajeva, građane Tuzle, da to na određen način nisu slobodne teritorije po njegovom viđenju. Otvorila se jedna vrlo ružna rasprava, na kraju etički odbor donio prijedlog jednog zaštka kojim je tražio da se gospodinu Karamatiću izrekne javna opomena i da ga predsjedavajuća udalji sa sjednice. Iz dublje analize toga sjednice može se vidjeti da je namjernim razvlačenjem i ponavljanjem diskusija i još većim komplikovanjem procedura koje propisuje poslovnik o radu zahtjevima za postupanje, opozicija dovela do toga da navedeni zastupnik, osim ukora predsjedavajući, što je poslovnik samo i dozvoljava, nije dočekao glasanje za neki drugi oblik kazne, pa čak i udaljavanje sa sjednice, što bi klub zastupnika SDP-a svakako podržao. Zbog čega je prekinuta sjednica predstavničkog doma, pitali smo predsjedavajuću Mirjanu Marinković-Lepić. Sjednica je prekinuta u skladu s odlukom kolegija predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, jer smo ušli u sitne sate, a da nisu otklonjene nedoumice u vezi sa zaključcima etičke komisije, a pritom je bilo ostalo još tačaka dnevnog reda. Cjelodnevno zasjedanje rezultiralo je usvajanjem samo jednog zakona. Da li je to dovoljno produktivno? Iz SDA kažu da nije, te da parlamentarna većina od 51 zastupnika nije dovoljno stabilna. I u nastavku dnevnika govorit ćemo o jučer prekinutoj sjednici predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Gost dnevnika 2 je predsjednik kluba Demokratske fronte u ovom domu, Mahir Mešalić. Gospodine Mešaliću, dobroveče i dobrodošli u dnevnik. Dobroveče i pozdrav našim gledalcima kantonalne televizije Tuzlanskog kantona. Evo, gospodine Mešaliću, sjednica predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine prekinuta je sinoć negdje oko 23 sata. Reklo bi se, ovaj put je bilo zanimljivo. Povučen je rebalans budžeta, evo, po vašim saznanjima, zbog čega? Pa, rebalans budžeta je povučen zato što HDZ 1990 nije se suglasio sa rebalansom budžeta i tražili su svojim amandmanima rebalans budžeta. To HDZ nije dozvolio, a nije ni premijer Nermin Nikšić, tako da je odlučeno, odnosno odlučio je premijer Nikšić da povuče ovaj rebalans budžeta. Ja sam tražio da nam objasni zašto. On se nije udostojio da dođe na parlament i da objasni poslanicima, eto, koji su ga birali, ja ga nisam birao, oni bakar koji su digli ruku za njega, da im objasni zašto je povučen rebalans budžeta. Ja ovu vladu smatram nametnutom, oktroisanom od strane visokog predstavnika, tako da me ne iznenađuje njihovo ponašanje. Ima li naznaka kada bi na narednoj sjednici mogao biti uvršten rebalans budžeta? Pa ima naznaka, ali ne zna se kad je naredna sjednica. Dakle, oni su jučer prekinuli sjednicu. Ja sam tražio da se gospodin Mario Karamati, zbog uvreda građanima Federacije BiH, da se udalji sa sjednice. Trojka ga je štitila cijelo vrijeme, SDP, naša stranka i NIP i njihovi poslanici, uključujući i predsjedavajuću Doma naroda Mirjanu Marinković-Lepić. Dakle, oni su zaista učinili sve da ga ne udalje sa sjednice, jer bi im falila ruka u tom slučaju, imali bi 49 glasova umjesto 50 glasova i oni su smatrali da ne treba ga udaljiti. Kada smo mi insistirali, etička komisija, da se on udalji ipak, zbog rečenica da je Tuzla i Sarajevo, na to sam naravno kao Tuzlak burno reagirao, da je Tuzlanski kanton i Sarajevski kanton, da su okupirane teritorije. Ja sam skočio i rekao na parlamentu da to ne može više ovako se tolerisati i da mi njega moramo poslati kući, pa nek on kod svoje kuće vazi da li je okupirana ili slobodna teritorija, a ne da se ponaša pod zastavom Bosne i Hercegovine na način na koji se ponaša. I kao što sam rekao, trojka je izabrala da prekine sjednicu. Evo, vidjeli smo iz uvodnog priloga da je ovaj gospodin koji se nije javio
nikad za riječ u parlamentu federacije, sad ovdje govori na vašoj televiziji da je opozicija kriva. Kako će biti opozicija kriva? Dakle, oni imaju većinu, parlamentarnu većinu, imaju sve mehanizme da nastave sjednicu. Međutim, njih jednostavno poslije Karamačevih riječi bilo sramota da nastavi sjednicu, jer sam ja rekao da, da mi nećemo da nastavimo sjednicu ukoliko se on ne izbaci sa sjednice. Dakle, jedan čovjek koji se zalaže za rastakanje države Bosne i Hercegovine na način da se javno zalaže za Banovinu Hrvatsku i za Veliku Srbiju ne može biti, ne može vrijeđati nas u parlamentu, sve ostale građane koji volimo ovu zemlju. Dakle, to je nedopustivo. To je nedopustivo i poslovnički i po ustavu na koji se zakleo i gdje radi. Dakle, evo, da li su njegove izjave nacionalističke i da li smatrate... Ne, njegove izjave ne samo da su nacionalističke, one teže ka šovinizmu, znate, ka mržnji prema drugom i drugačijem. To su bile šovinističke izjave, da ne kaže fašističke. Dakle, to je bilo više od nacionalizma. Ako vi spominjete da je Tuzlanski kanton i Sarajevski kanton okupirane teritorije, okupirane od čega? Da mi to dozvolimo u federalnom parlamentu. Izvinite, ja ne dolazim iz trojke, ja ne moram obarat glavu ni pred kim, dakle ne moram udovoljavati ni HDZ-u ni HNS-u, tako da sam smatrao da moramo tako burno da reagujemo. Očekujete li sankcije na narednoj sjednici za Karamatića? Ma ne očekujem od ove trojke ništa, da vam pravo kažem. Mislim da su pokazali sve ovim svojim odnosom ovakve vrste, odnosno vlade prema Tuzlanskom kantonu, odnosno ministra Forte prema aerodromu u Tuzli. Dakle, oni su sve pokazali šta misle o građanima Tuzlanskog kantona i ja smatram da SDP je ušao u jednu provaliju sa nacionalistima, sa Čovićem i Dodikom, iz koje će se teško izvući. NIP je tu stranka koja je vrlo bliska tom nekom nacionalističkom pogledu i smatram da da se SDP našao u jako teškoj poziciji, da će se teško izvući kao stranka iz ove pozicije, jer vidimo da udovoljavaju Dodiku i Čoviću radi par fotelja. Za nas je to neprihvatljivo. Da se vratimo malo na zakone. Da pitam, šta je sa povećanjem plata radnicima za 400 konvertibilnih maraka? Evo, u Udruženju poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine kažu da nisu zadovoljni jučerašnjom sjednicom. Zakoni jučer nisu uvršteni na dnevni red. A očekivalo se? Ovako, bili su ljudi iz Udruženja poslodavaca na sjednici. Jasno se vidjelo, dakle, ima i na snimku sjednice, trojka plus HDZ su odbili prijedlog zakona kojim bi se svakom radniku povećala plata za 400 maraka. To je njihov odnos prema građanima. Njima je bitno da oni budžet raspoređuju po Mostaru, po Širokom Brijegu, po Ljubuškom, po ne znam da ostalim mjestima u Zapadnoj Hercegovini, da se tamo prave ceste na uštrb svih građana ostalih koji pune budžet. Dakle, to je jedna diskriminacija po pitanju raspodjele novca iz budžeta. To je, za Boga, naš novac svih građana. Tako da smatram da su eto tom snishodljivošću još jednom išli u susret HDZ-u i da nisu željeli da izdvoje novac za radnike, odnosno da se njima poveća plata, te da se poslodavci dodatno oslobode nekih obaveza. I ako možemo reći, pozitivna tačka i stvar sa sjednice je da je usvojen zakon o civilnim žrtvama rata. Da, to je pozitivna stvar, to je jednoglasno usvojeno i jako mi je drago zbog toga. To je prethodna vlada još započela u mandatnom periodu, tako da smatramo da smo eto i doveli i tu priču do kraja. To je jedan zakon na koji se čekalo gotovo 30 godina, da civilne žrtve rata imaju jasno određena prava, koja su poboljšanja u odnosu na stari zakon. Gospodine Mešaliću, hvala puno na gostovanju. Hvala i vama i pozdrav još jednom građanima Tuzlanskog kantona. A rudari Zeniškog rudnika ni danas nisu izašli iz jame raspotoče. Predsjedništvo samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine održalo je vanrednu sjednicu i uputilo zahtjev federalnoj vladi da hitno riješi problem u rudniku mrkog uglja Zenica. Rudari su se izložili opasnosti tražeći platu koju su zaradili u junu. Rudari Zeničkog rudnika svoja prava traže ispod zemlje. U jami raspotoče nalazi se 30 radnika.
Razočarani su jer nije ispoštovan sporazum kojim je prekinut zadnji štrajk prije 3 sedmice. Vratili smo ljude izvršavanju radnih zadataka u jednom od rudarskih objekata u Zenici u Raspotočju. Sindikat rudnika Zenica 3.7.2023. godine pristupio potpisivanju sporazuma koji je potpisan od strane sindikata i direktora rudnika uglja Zenica u Zenici. Sadržaj sporazuma je takav na kakvom je insistiralo javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i mislili smo da smo na taj način otklonili svaku mogućnost da 25.7.2023. godine budemo u situaciji da plata za mjesec jun 2023. godine u rudniku mrkog uglja Zenica u Zenici nije isplaćena. Taj sporazum je napravljen u Elektroprivredi i poslat je ovdje na potpis nama sindikalcima. Mi sindikat ga nismo htjeli potpisati bez proširenog sastanka. Mi uz taj sporazum imamo odluku na kojem proširenom sastanku je prisustvovalo 50 ljudi. Gdje smo glasali za tu odluku. I mi smo im morali, jer nama je rečeno ili vam je to ili vas nema. Otvoreno nam je rečeno. I mi smo faktički prisiljeni da potpišemo na to. I radnici se čak složili na to. I da bi nam jučer rekli od ozgo iz Elektroprivrede mene lično kakav sporazum. Kakav sporazum na kojem su oni insistirali. Ukoliko plate ne budu isplaćene, predstavnici sindikata su najavili okupljanje u Sarajevu. Isplatom plata neće biti riješeni svi problemi u rudniku mrkog uglja Zenica. Rudari kažu da javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine mora promijeniti odnos prema rudnicima i traže od federalne vlade da se uključi u rješavanje. Mi smo potpuno svjesni činjenice da u rudniku mrkog uglja Zenica u Zenici imamo mnogobrojna pitanja koja moramo analizirati. Mi smo to kazali prije par dana na sastanku sa federalnim ministrom energije, rudarstva i industrije da je naš zahtjev da novi saziv uprave Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, ministarstvo i rukovodstvo rudnika mrkog uglja Zenica u Zenici u prioritet stavi analizu stanja u rudniku Zenica i želimo da vidimo potpuno jasno definisane i utvrđene smjernice kako dalje raditi i živjeti u rudniku Zenica. Ne može sistem ovako vršiti tranziciju energetskog sektora. Mora pronaći ozbiljniji i odgovorniji način za restrukturiranje rudnika. Poručeno je sa preskonferencije Samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. A podršku kolegama u Zenici dali su i predstavnici sindikata rudnika Kreka iz Tuzle. O tome ćemo u narednim minutama razgovarati sa predsjednikom sindikata Zuhdijom Tokićem. Gospodine Tokiću, dobrovečer i hvala što govorite za Radio Televiziju Tuzlanskog kantona. Dobrovečer vama i gledalacima Televizije Tuzlanskog kantona i hvala na pozivu. Evo, gospodine Tokiću, prilikom obraćanja danas u Zenici kazali ste da će se sve ovo što se dešava u Zeničkom rudniku preliti na druge rudnike i da ste odlučili pružiti podršku vašim kolegama. Ponovo ste iskazali nezadovoljstvo ovim restrukturiranjem rudnika. Upravo tako. Nije to da će se preliti, nego to je problem svih rudnika. Odnos vladajućeg društva, odnosno javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, koja je 100% vlasnik kapitala u rudnicima u sastavu koncerna, naprema rudnika, rudnicima i rudarima. Ja moram vama kazati da, evo vidjeli ste iz priloga, da ako ste potpisali sporazum i ako ste tim rudarima trebali platiti 12 nadnica i vi to danas nećete da uradite, onda pada u uvodu sva ona priča ko je kriv u tim svim dešavanjima koja se do sad događala, a po pitanju nepoštivanja kolektivnog ugovora. Ja ovdje jasno podlačim, kolektivni ugovor potpisuje Vlada Federacije, odnosno Resorno ministarstvo i sindikat uz prethodno dobijenu saglasnost javnog preduzeća Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, upravi Elektroprivrede. I tu je tačka. Gospodo, borite se u kolektivnom ugovoru, u pregovaračkom procesu, da napravite nešto što je u korist Elektroprivrede, odnosno na štetu rudara, a ne ovako na ovaj način. Ovo je brutalno iživljavanje na ljudima koji čestito odrađuju svoj posao. I danas je mučno bilo biti u Zenici sa ljudima koji krvavo, mogu slobodno kazati, u najnehumanijim uslovima zarađuju svoj taj platu tu i pokušavaju na sve načine da pristanu i na takve uslove koje mi u sindikatu Kreka sigurno ne bi nikad prihvatili
i da se spasi rudnik. Ali eto vidite kakav odgovor imamo sa druge strane. Evo, danas ste poslali zahtjev premijeru federacije da vas primi kako biste razgovarali, je li bilo kakvog odgovora? Evo, mi imamo takav odnos da jednostavno iz Elektroprivrede nema nikakve komunikacije ni sa tim gospodinom direktorom, niti sa bilo kojim direktorima, rudnicima, oni samo postavljeni koji kebane i vjerujte onda dođete u priliku da onaj koji je potpisnik kolektivnog ugovora, onaj koji tu da u privredi rješava probleme, a to je vlada federacije, premijer vlade federacije, resorni ministar, zahtijevamo sastanak. Ukoliko ne dođe do tih sastanaka ili rješenja, prvenstveno rješenje ove problematike, vidjet ćete kakvi odgovori će biti. Iskreno se nadam da ne treba nam 21. godina. Rudar želi da radi, rudar hoće da zarađuje, ali isto tako ne može dozvoliti ovakav odnos prema rudaru i rudniku. Između ostalog, problem je što rudari zemljičkog rudnika skoro svaki mjesec moraju na ovakav način tražiti svoje plate. Evo, kako vidite rješenje tog problema? Ma nije samo u rudniku Zenica. Mi smo i u rudniku Kreka do jučerašnjih 25. do sitnih sati imali problem da li će biti isplaćena plata ili neće. Osnovni razlog je odnos Elektroprivrede prema rudnicima. Ja ovdje pozivam struku, pozivam inženjere, visokoobrazovan kadar, da se konačno sa sindikatom i rudarima uključuju odbranu rudnika za ovo vrijeme koliko ćemo raditi. Navešću vam primjer samo kako, u kojim uslovima rudari Kreke i rudnik Kreka egzistira. Možete zamisliti da imamo takav odnos u kome ugalj iste kalorične vrijednosti se različito plaća u rudniku Kreka. U rudniku Dubrava koji je 9000 kilođula po kalori, po kilogramu, on se plaća preko 100 maraka. Ukoliko je taj ugalj sa 9000 sa šikulja, on je oko 50 maraka, a na rudniku Mramor ispod 10.500 ne plaća se ništa, neko se spali i sagori. Jedna stvar. Druga stvar, kad imamo uglja, nemamo vagona. Kad imamo vagone i pošaljemo ugalj, obore nam bonifikacijom kaloričnu vrijednost, tako da smo ga u bagatelu dali. I u takvim odnosima, u kojima je rudnik Rijeka i rudari Kreke samo u prošloj godini isporučili ugalj, jer mi preko 90% isporučujemo termoelektrani Tuzla, po cijeni negdje oko 50 maraka, nešto više od 50 maraka, a nas košta proizvodnja te tone preko 80, pa nema tog Einsteina koji će u takvim uslovima da posluje. I jasna je poruka danas svima, uključite se, mi smo svjesni dekarbonizacije i procesa. Rudar nije nimalo naivan i rudar je školovan i rudar ima i školovanu djecu. Tako da znamo da ovi procesi neće dugo trajati. Ali dok traju, ima da dostojanstvo rudara bude da radi, da ima platu za to zarađeno. Sve ostale su šuplje i prazne priče. Zato pozivamo i vladu federacije. Kažite resorno ministarstvo, javno preduzeće Elektroprivreda, nova vlada, jer nova uprava, jer ova odlazi, ovi su odlazeći, mi znamo, njima je žao što idu, ali nama je drago što idu takvi nesposobni ljudi, grobari elektroenergetskog sistema. Uključite se, kažete, pojedinačno za svaki rudnik, koliko će raditi, u kom obimu i kako i na koji način. Vjerujte, ugrožena je sigurnost rudara u svim rudnicima. Ne ulaže se ni u tekuće održavanje. Stalno ističete da su pred rudarima određene norme koje moraju ispoštovati, a s kakvom opremom rudari rade? Pa kako ćete ispoštovati normu kad se ništa ne ulaže? Nije nama sad problem i ulaganje u nekakve mašine i bagere velikih cifara i vrijednosti. Mi nemamo tekuće održavanje, mi nemamo rezervnih dijelova. Mi radimo na improvizaciji. A zna svako ko imalo poznaje rudarstvo, improvizacija je vrlo kratkog daha i ona donosi trenutno rezultat, ali u daljini ti napravi problem koji može živote koštati udara. Tako da apelujem, dajte ljudi, do ono vrijeme, koliko treba rudnici da radi, napravite planove i programe, mi nismo budale, mi smo spremni danas zatvoriti sve rudnike, ali prije toga uvešte nam radni staž, isplatite sve ono što treba da se isplati i ode rudar, a vi kupujte struju po cijenama koji će sigurno biti da će građani morati štediti jednu sobu, svi da se sjate i da plaćaju tu struju. Jer na ovaj način, kada vlada bilo koja hoće da ima jaku Elektroprivredu, hoće zbog političkih razloga da ne poskupljuje električnu energiju, cijenu električne energije za domaćinstva i široku potrebu, pa ko je onda našteti? Samo rudar. I završit ću jedino rješenje. Rudar ili zajedno rudnik i termoelektrana, ili rudar na budžetu. Sve ostalo je na štetu rudara, a mi u sindikatu sigurno smo jaki i sposobni da nećemo dozvoliti da to ide na štetu rudara. Je ukratko imali nade za BH rudarstvo? Nema. Ja ću odgovorno kao prvi čovjek kazati, ukoliko nastave svi ovi procesi koji su krenuli, na ovakav način zatvarate rudnike, neisplaćivanje plate, neimanjem planova i programa za zbrinjavanje socijalno ugroženih koji će se desiti u tim svim slučajevima, sigurno budućnost nije nam sjajna. Ali isto tako,
pozivam, ponovo kažem, sve rudare, pozivam visoko obrazovan stručni kadar, sindikat, zajedno udružimo se da odbranimo dostojanstvo rudara, ponavljam, za ono vrijeme koliko rudari i rudnici trebaju ovoj državi. A vjerujte da trebaju dugo, neće ovo kratko trajati. I nismo mi toliko jaka država da bi mogli vrlo brzo prijeći na obnovljive izvore i da to bude podnošljivo za džepove naših građana. Gospodine Tokiću, hvala puno na gostovanju u Dnevniku Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Hvala i vama na pozivu. A ministrica prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona Ane Lajišić razgovarala je danas sa federalnom ministricom okoliša i turizma Nasihom Pozder o problemima velikih zagađivača, nedovoljnom inspekcijskom nadzoru te uredbi o nadležnosti izdavanja okolinskih dozvola. Ključnom temom sastanka pokazala se informacija da je Ministarstvo okoliša i turizma Federacije Bosne i Hercegovine Tuzlanskom kantonu doznačilo polovinu sredstava za otklanjanje opasnog otpada iz Haka. Prema riječima ministrice prostornog uređenja i zaštite okolice Ane Lajišić, uplaćen je 1 000 000 maraka. Prije par dana uplaćena su sredstva u naš trezor u vrijednosti od 1 000 000 konvertibilnih maraka, tako da nam već teče rok za implementaciju ugovora koji smo potpisali u martu mjesecu tekuće godine. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona već je započelo proceduru i načinilo korake koji su neophodni da bi se ubrzao taj proces, tako da ćemo u što kraćem roku imati i realizaciju za uklanjanje opasnog materijala sa područja Haka, kazala je ministrica Lajišić. Tema zaštićenih područja Tuzlanskog kantona i proglašenje novih dijelova zaštićenim područjima je dio razgovora koji je prihvaćen kao aktuelan u momentu kada se razgovara o zakonu o proglašenju planine Konjuh zaštićenim pejzažem i elaboratu o osnivanju javne ustanove. Dilema oko nadležnosti za izdavanje okolinskih dozvola, za koje je odnedavno uredbom odgovorno federalno ministarstvo, također je bila tema današnjeg sastanka. Mi smo prije toga, kada je donešena uredba, bili aktivno uključeni i imali određene zahtjeve koji imaju za cilj efikasniju primjenu na području Tuzlanskog kantona. Dobili smo informaciju da je planirani sastanak u federalnom ministarstvu sa svim kantonalnim ministrima o toj temi, kazala je ministrica Lajišić. Na sastanku je bilo riječi o velikim zagađivačima koji se nalaze na području Tuzlanskog kantona, a za čije okolinske dozvole je nadležno federalno ministarstvo. A grad Tuzla nastavlja sa projektima subvencije etažnim vlasnicima stambenih i stambeno-poslovnih kolektivnih objekata. Danas su u okviru projekta potpisani ugovori sa izabranim upraviteljima zajedničkih dijelova zgrada sa kojima etažni vlasnici imaju zaključen ugovor o upravljanju i održavanju. U Gradskoj upravi Tuzla danas je potpisano 25 ugovora o dodjeli subvencije etažnim vlasnicima stambenih i stambeno-poslovnih kolektivnih objekata. Subvencije se odnose i na finansiranje sanacije zajedničkih dijelova zgrada, kao što su rampe, uklanjanje arhitektonskih barijera, sanacija krovova, fasada i svjetlarnika. Za ovu namjenu osigurano je 205.000 maraka. U budućem periodu ćemo gledati da izdvojimo minimalno ovolika sredstva, a gledat ćemo da ona budu još veća kako bismo svim našim građankama i građanima koji su u stanju potrebe za ulazak u zgradu, dakle da pravimo kosnike ili da pravimo električna, dakle, pomagala za ulazak u objekat tamo gdje je to neophodno i to u finansiranju 100%, gdje smo prvi u Bosni i Hercegovini koji u ukupnom iznosu snosi ovaj trošak. Napravili smo jedan veliki iskorak i pokazali da grad Tuzla je grad socijalne osjetljivosti, da grad Tuzla razumije potrebe svojih građanki i građana. Ovakvi projekti su velika olakšica u radu upraviteljima zgrada, ali i etažnim vlasnicima. Bez ovakvih subvencija rijetko bi bilo moguće realizovati bilo koju vrstu projekata koji se odnosi na uređenje zgrada, rečeno je ovom prilikom. Rješenje problema, da kažem, u cijelosti veoma važno, zato što etažni vlasnici sami svojih vlastitih sredstava ne mogu da riješe ovako krupne projekte sanacije krovova, fasada i zajedničkih dijelova uređaja, a da ne spominjemo ovo uklanjanje arhitektonske barijere. Vjerujte da su cijene takvih platformi veoma skupe i da tehnička rješenja su baš komplikovana i zato iziskuju dosta ulaganja. Evo, grad je Tuzla preko civilne zaštite ovim javnim pozivom sufinansirao uklanjanje arhitektonskih barijera u procentu 100%, tako da je ovo predivna stvar i ovakve projekte treba u narednosti iskorištavati. Inače, grad Tuzla je prošle godine za istu namjenu osigurao 108.000 konvertibilnih maraka. Dakle, sa ovom godinom izdvojena su sredstva u iznosu od oko 400.000.
Ministar za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, Sevlid Hurtić, danas je primio delegaciju udruženja Roma Euro-Rom iz Tuzle, predvođenu dugogodišnjim aktivistom Nedžadom Jusićem. Povod za sastanak je bila prestižna nagrada Evropske unije za integraciju Roma na Zapadnom Balkanu i u Turskoj za 2023. godinu, koju je Jusić nedavno dobio u Briselu, ali i pitanje o položaju romske populacije u našoj zemlji. Jusić i drugi članovi delegacije su upoznali ministra Hurtića sa aktivnostima i radom ovog udruženja. U fokusu rada ovog udruženja je obrazovanje Roma, promocija kulturnog identiteta, stambeno zbrinjavanje, ali i druge važne oblasti. Ministar Hurtić je kazao da je Vijeće ministara na jučerašnjoj sjednici donijelo odluku o načinu korištenja grantova Ministarstvu za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine za 2023. godinu, a da su značajna sredstva predviđena za stambeno zbrinjavanje Roma, njihovo zapošljavanje i zdravstvenu zaštitu i obrazovanje. Naglasio je i važnost implementacije ovih sredstava, što će doprinijeti popravljanju sveukupnog položaja romske populacije u našoj zemlji. A s ciljem upoznavanja mladih o problemu nasilja, važnosti reakcije i intervencije u situacijama nasilja kao i prikladnog izražavanja negativnih emocija, danas je u Tuzli održana radionica o temi vršnjačko nasilje. Radionicu u okviru Međunarodnog festivala Kaleidoskop vodili su predstavnici omladinske organizacije Tuzlanski otvoreni centar, a osim učesnika iz Tuzlanskog kantona, radionici su prisustvovali i gosti iz Srbije. Na prvoj radionici u okviru Međunarodnog festivala Kaleidoskop u Tuzli tematizovan je problem vršnjačkog nasilja. Radionicu na kojoj su osim mladih sa prostora Tuzlanskog kantona učestvovali mladi iz nekoliko gradova Srbije vodili su predstavnici Tuzlanskog otvorenog centra. Cilj radionice je da pruži jedan siguran i slobodan prostor da mladi ljudi jedni između drugih, ali i zajedno sa mnom kao vid moderatora ili facilitatora, obrađujemo temu vršnjačkog nasilja, koja je to definicija, koji su posljedice, koji su mehanizmi i alati koje posjedujemo, kako se možemo zaštititi po pitanju vršnjačkog nasilja, da li sistem šalje i koju poruku žrtvama vršnjačkog nasilja i gdje se ono najčešće dešava. U našoj zemlji i Srbiji zabilježeni su razni slučajevi vršnjačkog nasilja, ali u obje zemlje jedno više prednjači. Definitivno je najveći problem tog suptilnog vršnjačkog nasilja koje apsolutno nije prepoznato, a koje je najčešće. Jedino koje se prepoznaje je udarac i fizički kontakt i ono nekada ne bude regulisano ukoliko su okolnosti takve da ne sme da bude regulisano kada se radi o nekoj deci koja to ponavljaju, onda najčešće bude regulisano, ali tada već bude kasno jer su posljedice već nastale. Tako da mislim da je najveći problem da se prepoznaju druge vrste vršnjačkog nasilja i da one imaju i neku preventivu, znači da se sa decom priča u prvom razredu osnovne škole o vršnjačkom nasilju, šta sve ono podrazumeva i kako mogu da ga izbjegnu, da budu nasilnici i da budu žrtve vršnjačkog nasilja, ako su već osjetili isto da mogu te posljedice da reši i kome mogu da se obrate. Predstavnici Tuzlanskog otvorenog centra uputit će inicijativu školama, institucijama i lokalnoj zajednici te nastaviti raditi sa mladim ljudima na prevenciji vršnjačkog nasilja. A izložbom tuzlanske umjetnice Maje Hrvanović-Dedić i nastupom sarajevskog benda Sunday Stories sinoć je u ateljevu Ismet Mujezinović u Tuzli otvoren 13. Međunarodni festival umjetnosti mladih Kaleidoskop. Arhetipični emancipal dizajn Maje Hrvanović-Dedić izložba je grafike i odjevnih predmeta sa originalnim grafičkim arhetipskim dodacima. Arhetip kao prauzrok, predstava, idejno ukorijenjenu tradiciju, oslobođenu postmodernom društvu, zapravo je vizualiziran simbolički grafički izraz u autoricinoj potrazi za vlastitim identitetom. Izložba je koncipirana i zapravo je produkt jednog dužeg istraživačkog perioda, znači ima tu grafika i iz perioda magistarskog rada, ima iz onog dijela gdje su korištene eksperimentalne tehnike, čak i ručna štampa sa originalne grafičke matrice direktno na platno. A imamo i onaj period jeli, za vrijeme COVID-a i post-COVID-a gdje je zapravo sve to bilo u nekom eksperimentu i kombinatorici. Nakon otvaranja izložbe program se nastavio koncertom sarajevskog benda Sunday Stories, koji je napravio odličnu atmosferu u dvorištu ateljeja Ismet Mujezinović. Kaleidoskop je na programu do nedelje, a za vikend je predviđen najzanimljiviji dio u parku kod muzičke škole, gdje će nastupiti popularni bendovi iz Bosne i Hercegovine i regiona.
Ove godine svira 17 bendova, 3 su iz Tuzle benda, 3 iz Bosne i Hercegovine i bendovi Srbije, Hrvatske, Slovenije i metal band iz Švajcarske Burning Witches. Svakog dana od 16 do 23 sata u gradskom parku će se realizovati aktivnosti iz bogatog programa Kaleidoskopa, kao što su street art, oslikavanje murala sa motivima Tuzle, te Kaleidoskop art, koji predstavlja mali sajam umjetničkog poduzetničkog stvaralaštva. Ulaz na sve događaje u okviru Kaleidoskopa je slobodan. Dnevnik 2 je završen. U nastavku vam preporučujemo vijesti sa sportskih terena i vremensku prognozu. Hvala vam za pažnju i ugodno večer uz naš program.